Sinoć u Beogradu održano Nevesinjsko sjelo, a manifestacija koja u našem glavnom gradu još od 1938. godine okuplja ljude iz Nevesinja, iz Hercegovine, koji žive i rade daleko od svog zavičaja. Radio Beograd je još 1939. godine prenosio druženje kome je prisustvovao i Jovan Dučić. Sinoć su se zajedno sa Tihomirom Stanićem, Nevesinci, prisetili zavičaja i družili do rane zore. Sa nama su ovog jutra načelnik opštine Nevesinje, Milenko Avdalović, i direktorka muzičke škole u Nevesinju, Sveti Roman Melod, Dragana Budalić. Dobro jutro i dobro nam došli. Poštovanje, dobro jutro. Evo, prvo da nam kažete kako je bilo sinoć. Ja mislim da je bilo dobro. Naši ljudi koji žive u Beogradu, udruženje Nevesinjaca već godinama, sad ovo postaje i tradicionalna manifestacija, pripreme Nevesinjsko sjelo na kome učestvuju svi ljudi ili njihovi potomci koji su porijeklom iz Nevesinja. Naravno, tu dođu i naši Nevesinci iz Zrenjanina, Novog Sada, Vršca, svih drugih Kragujevca, Niša, svih gradova Srbije, ali dođe i značajan broj ljudi iz zavičaja. Naravno, moji saradnici, ja, direktorica muzičke škole, njeni učenici, kulturni poslanici, javni radnici, direktori javnih, državnih, privatnih preduzeća. Dobro, i što možemo da kažemo? Koliko je jaka veza Nevesinjaca sa... Pa mislim da je jako važna i jako značajna, zato što ljudi u Nevesinju koji su svoj život potrošili i profesionalno i životno, ne samo na promociju svoga grada, nego su oni dio svog života potrošili da bi Beograd bio što bolji, što ljepši, da bi naša Srbija bila što uspješnija. Mi ovdje imamo čitavu koloniju ljudi koji su bili oficiri, koji su bili inženjeri, izvodili mnoge poduhvate, radili. Jake intelektualce, ljekare, mnogo ljekara naših Hercegovaca, Nevesinjaca ima u Beogradu. Svi se oni raduju u našem zajedničkom susretu i sigurno da oni žele da na tom druženju Nevesinjaca u Beogradu vide šta se to dešava u zavičaju, šta ima novo u zavičaju, da gaje ono što ih veže za zavičaj, što nose u svom srcu iz djetinjstva, a istovremeno žele da nas iz Hercegovine na neki način povežu sa vlastima u Beogradu i Srbiji kako bi te specijalne i paralelne veze Srbije i Republike Srpske bile bolje i uspješnije. Dobro, mnogi infrastrukturni projekti su realizovani uz pomoć Republike Srbije. Šta je do sada urađeno i kakvi su planovi? Pa eto, Nevesinje je imalo tu sreću da je prvo stalo u red tih opština iz Republike Srpske među četiri, zahvaljujući dogovor rukovodstava Republike Srpske i Republike Srbije. Mi smo već realizovali 6 miliona maraka ili 3 miliona evra pomoći vlade Srbije, Nevesinju. Pa evo, šta smo to uradili? Naprimjer, stimulisali smo otvaranje novih radnih mjesta. 500.000 maraka smo potrošili da bi 138 žena počelo da radi u tekstilnom kombinatu Mraz. 500.000 maraka smo potrošili za sanaciju budžeta naše opštine. Gotovo 600.000 maraka smo potrošili da bi gospođa Budalić i njeni učenici imali odlične uslove za rad u muzičkoj školi, a pored muzičke škole u Domu kulture su smješteni gradska galerija, spomen soba, Narodna biblioteka i naravno kinosala. Sve to nosi naziv po našem poznatom glumcu Nebojši Glogovcu. Proširili smo i adaptirali vrtić, adaptirali smo osnovnu školu, napravili smo mnogo ulica i u gradu i u prigradskim naseljima i po selima. Od prilike 500 ljudi u nevesinskim selima je dobilo vodu sa gradskog vodovoda, zahvaljujući parama iz Srbije. I evo. Da vidimo da li je zadovoljna direktorka škole. Šta vi kažete? Koliko su Nevesinci danas okrenuti ka kulturnim dešavanjima, ka umetnosti i kako je raditi danas u školi? Se ponudi, ali tako, ili servira u jednoj sredini. Nevesinje je jedna mala sredina. Nevesinju je potrebno mnogo kulturnih dešavanja da bi se i mladi ljudi uključivali, odnosno pratili sve to. Današnji trendovi su daleko drugačiji, ali mi se trudimo i zaista radimo na tome da imamo što više kulturnih dešavanja na teritoriji opštine Nevesinja i da mladi ljudi imaju šta da vide, šta da nauče i jednog dana kada odu odatle u svijet da ponesu i nešto što je vezano za našu tradiciju i korijene, a naravno i neke novitete i ono što je trend današnjeg vremena. Dobro, a koliko dece pohađa muzičku školu? Pa naša škola
postoji od 2005. godine. Krenula je sa radom sa nekih 60-ak učenika, da bi taj broj tokom godina naravno rastao. U prethodnim školskim godinama taj broj učenika je iznad 200, maksimalan broj učenika koji smo imali je 240. Naši učenici imaju priliku da pohađaju neki od 7 ponuđenih instrumenata i naravno ono što oni najčešće biraju jeste gitara, klavir i neizostavno harmonika. Da, evo čuli smo da je u središtu pažnje i Dom kulture koji nosi naziv glumca Nebojše Glogovca. Pa kakav je program u tom Domu kulture? Šta se dešava? Znate kako, mi smo krenuli od početka. Zahvaljujući opštini Nevesinje, zahvaljujući sredstvima vlade Srbije i naravno pomoći vlade Republike Srpske, prvo smo renovirali objekat. Načelnik je već rekao koje su sve ustanove smještene u tom objektu, a od juna prošle godine formirali smo, odnosno postoji centar za kulturu pod imenom našeg proslavljenog glumca. Dešavanja u Nevesinju imamo sve više. Trudimo se opet da za sve populacije, za sve naše sugrađane pripremimo po nešto i nadam se da ćemo u narednom periodu daleko bolje i uspješnije da radimo. I šta možemo da zaključimo sada kada ima više prilika da se lepše živi, kada je program evo kulturni bogatiji i tako dalje? Da li su želje mladih izmenjene u odnosu na neki prethodni period? Da li mladi žele da ostanu u Nevesinju? Pa svakako da mladi ljudi više gravitiraju prema velikim centrima. To je negdje prirodno i tako je u današnje vrijeme. Međutim, dok su kod nas i dok imamo priliku da ih naučimo nečemu, mislim da je zaista veoma bitno da radimo na tome, a svakako da postoji jedan određeni broj mladih ljudi koji žele da ostaju u svojim sredinama i da u narednom periodu doprinose sredini u kojoj žive. Znači, uveče, kakve su vaše saznanja? Ka čemu su najviše okrenuti Nevesinci? Ka Mostaru, Beogradu, Banja Luci? Pa, na to pitanje nije lako odgovoriti, ali evo, Nevesinje kao i sva manja mjesta imaju tu nesreću ili sreću da najbolji učenici, da najbolji studenti idu u Beograd, Novi Sad i u druge velike centre na velike državne univerzitete da studiraju najbolje fakultete. I oni imaju najbolje ocjene i naravno stvar da su njihove želje veće i da i njima Nevesinje tijesno da oni hoće u Beograd. I nije to ništa tragično. Mislim da je to posebna čast i nas i vas ovdje da iz manjih sredina dolaze ljudi da ovdje budu najbolji studenti i da se oni profesionalno dokazuju u Beogradu. Ali je neobično važno da pomoć Beograda, vi ste tamo nabrojili Banja Luku, stiže u mala mjesta, da naši ljudi tamo žive bolje i lakše, da bi ti najbolji dolazili i dalje u Beograd. Kada me pitate kud naš pogled leti, da li u Mostar, da li u Banja Luku, da li u Beograd, pa ako uzmemo da je pogled podrazumijeva i ljubav, onda sigurno da mi nemamo potrebe da gledamo u Mostar. Mostar je tu, mi Mostar živimo. Naši ljudi odlaze u Mostar. U Mostaru živi između 5.000 i 7.000 Srba u Mostarskoj dolini od Čapljine do Mostara. U ostalom, Mostaru je sjedište naše eparhije. Vladika Dimitrije stoluje u Mostaru. I Republika Srbija je prepoznala značaj Mostara. Tamo je među prvim gradovima otvorila svoj konzulat. Gospodin Vaso Gujić je tamo generalni konzul. Imamo odličnu saradnju. U Banja Luku i u Beograd mi gledamo podjednako. I Beograd i Banja Luka imaju svoje obaveze prema Nevesinju, kao što mi imamo obavezu prema Banja Luci i Nevesinju. Nevesinje je grad koji je u posljednjem otadžbinskom ratu najviše iskrvario i Banja Luka sigurno se okreće baš za to, između ostalog, ponajviše možda za to, prema Nevesinju, a Republika Srbija u dogovoru rukovodstava baš posebno izabrala Nevesinje strateški, možda i zbog Mostara, i zbog geografskog položaja našeg mjesta. Sigurno da su imali ljudi i istorijske činjenice koje su posebno važne i ja koristim ovu priliku da se zahvalim vladi Srbije i predsjedniku Vučiću i svima koji su na bilo koji način učestvovali da naš grad dobije dragocjenu pomoć. Da. Hvala najljepše na gostovanju. Mnogo vam sreće želimo u budućem radu. Hvala vam. Hvala vam. Gosti jutarnjeg programa RTS-a bili su načelnik opštine Nevesinje, Milenko Abdalović, i direktorka muzičke škole u Nevesinju, Sveti Roman Melod, Dragana Budalić.